Pratite program Radio Televizije Staro Pazovo, ovo su najvažnije vesti. Pismo predsjednika SAD-a Donalda Trumpa upućeno predsjedniku Aleksandru Vučiću i Hašimu Tačiju, Evropska unija vidi kao znak podrške i ohrabrenja dijalogu između Beograda i Prištine, saopštila je potparolka Evropske unije Maja Kocijančić. Na pitanje novinara da li je inicijativa SAD-a, čiji su zvaničnici podržali promjenu granica Kosova i Srbije, u suprotnosti sa stavom Evropske unije i da kao takva više šteti nego što koristi dijalogu, Kocijančić je ponovila da Evropska unija ima jasne parametre kada je u pitanju moguće rešenje između dijaloga Beograda i Prištine. Od 21. novembra, od kako je Priština uvela takse na proizvode iz centralne Srbije, direktna šteta iznosi 34,6 miliona evra, rekao je za RTS ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Rasim Ljajić i dodao je da je to iznos direktne štete, dok je indirektna šteta višestruko veća. Skupština autonomne pokrajine Vojvodine danas u zakonskom roku na dnevnom redu ima i razmatranje predloga budžeta za narednu godinu. Budžet je za oko 13 milijardi dinara veći u odnosu na budžet 2016. godine kada je formirana ova pokrajinska vlada. U Skupštini je bilo burno i pre same rasprave pošto početak sednice došao uz incident. Poverenik Narodne stranke za Vojvodinu i član poslaničke grupe Alternativa za Vojvodinu Borislav Novaković sukobio se u skupštinskoj sali sa šefom poslaničke grupe Srpske napredne stranke Milenkom Jovanovim. Societe General grupa potpisala je ugovor o namjeri da Societe General banke u Srbiji proda mađarskoj OTP grupi. Prodaja je uslovljena odobravanjem Narodne banke Srbije i antimonopolske komisije. Mađarska OTP grupa služi oko 11 miliona klijenata u 9 zemalja sa oko 33.000 zaposlenih i oko 1.500 filijala. Na osnovu konkursa koje je raspisalo Odeljenje za društvene delatnosti, 17 učenika srednjih škola romske nacionalnosti dobilo je vaučere kao nagradu za svoj školski uspeh. Drugu godinu za redom objavljuje se konkurs u cilju motivisanja učenika romske nacionalnosti da ulože svoj trud u obrazovanje, a samim tim i proces inkluzije u društvo. Nagrade u ime lokalne samouprave učenicima uručio zamenik predsjednika opštine Milan Beara. Od početka naredne godine svi ogranci biblioteke Dositej Obradović prelaze na COBIS platformu, čime postaju deo virtualne biblioteke Srbije, a po novom pravilniku važiće i nove odredbe, među kojima i veće naplate u slučaju prekovremenog zadržavanja knjiga. Druga po redu humanitarna novogodišnja akcija pravljenja paketića za decu i socijalno ugroženih porodica u organizaciji Udruženja Tata Mati i Crvenog krsta Staro Pazovo održat će se u kafeu Bumerang u nedelju 23. decembra od 10 do 14 časova. U sklopu akcije Deca za decu bit će organizovan i mali bazar ukotvorinja, slikanje sa Deda Mrazom kao i kićenje jelke. Sva prihod od prodaje također će biti namenjen za kupovinu paketića. Prepodne oblačno, ponegde sa slabom kišom koja se još ujutru može lediti na tlu, a na planinama susnežica i sneg. Posle podne smanjenje oblačnosti, vetar slab do umerena južnih pravaca, uveče u pojačanju. Najniža temperatura od minus 7 do 0, najviša od 0 na istoku do 8 stepeni na zapadu. Bile su ovo vesti koje su obeležile dan. Hvala na pažnji.